Ispraćamo godinu koju ćemo prema mnogim ocjenama brzo vjerovatno zaboraviti jer nije donijela puno dobro građanima Bosne i Hercegovine. Ipak u godini do čijeg isteka ostalo još samo nekoliko sati bilo je i nekoliko krupnih političkih, ekonomskih i sportskih događaja koje ćemo dugo pamtiti. Izdvojili smo 5 događaja koji su prema našem mišljenju obilježili 2013. Politički, ekonomski, naučni, umjetnički i naravno sportski. Idemo redom. Godinu su obilježile svađe političara, stalne rekonstrukcije vlasti na svim nivoima, neefikasan rad izvršne i zakonodavne vlasti itd. Po našem mišljenju, centralni događaj godine bilo je hapšenje predsjednika Federacije Živka Budimira. Smatramo ga važnim jer se na njemu testirala zrelost javnosti, snaga demokratije, otpornost društva na pokušaj da se na mala vrata, umjesto proklamovane pravne, uspostavi neka vrsta političko-policijske države. Budimir je iz ove bitke izašao kao pobjednik, ali je prije svega pobjedila demokratija i javnost koja je odlučno ustala protiv zloupotrebe policije i pravosuđa u političke svrhe. 2013. godinu sam i osobno doživio kao godinu velikih iskušenja. Od Boga, ali i od naših samozvanih malih bogova, ja nisam čovjek koji će se predati. Nisam to činio kao vojnik, pa neću niti kao političar. Mjesecima prije tog aprila 26. vršen je pritisak na Budimira da potpiše rekonstrukciju vlade federacije. Kada su svi pokušaji pali u vodu, na red je došla sila. Nalogodavci državnog udara, kako mnogi danas nazivaju dešavanja tog aprilskog dana u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine, prije ili poslije izaći će na vidjelo. No preko tužilaštva Bosne i Hercegovine, tačnije tužioca Olega Čavke i Dijane Kajmaković, uz podršku pripadnika SIPE, na čijem čelu je Goran Zubac, Budimir je nakon 6,5 sati predstave za široke narodne mase, pretresanja automobila i zapljene navodne dokazne dokumentacije, uhapšen i odveden u SIP-u. Sud Bosne i Hercegovine je u narednih nekoliko sati Budimiru odredio pritvor, a u zatvoru u Mostaru proveo je sljedećih 28 dana. Taj period ponudio je više nego očit razlog hapšenja, borba za vlast. Na sve načine predstavnici parlamentarne većine pokušali su iznuditi ostavku ili pokušati, dok je predsjednik u pritvoru, prenijeti ovlasti na potpredsjednike, a sve kako bi došli do željene rekonstrukcije entitetske vlade. No Budimir, ali i cjelokupna javnost, nisu popustili pod pokušajem stvaranja policijske države. Nakon gotovo mjesec dana, pritvor je ukinut. Već sutradan, predsjednik je bio na radnom mjestu. Radi dan kao i svaki drugi. Ja nisam mogao na WC otići bez pratnje naoružanih pripadnika SIPA. Tužilac je ovdje išao suviše brzo, suviše samovoljno. O istrazi tužilaštva, prikupljenim dokazima i krivici Budimira danas dovoljno govori činjenica da je slučaj iz državnog prebačen na općinski sud u Sarajevu. U historiji najveća akcija u borbi protiv korupcije i organiziranog kriminala, kako su je mnogi tada nazivali, imaće sve su prilike ne tako historijski epilog. Pitanje je samo ko će odgovarati za pokušaj stvaranja policijske države i utjerivanje straha onima koji ne misle jednako kao oni u čijim rukama se nalaze pravosudne i policijske snage Bosne i Hercegovine. Ekonomija nije blistala, nije bilo značajnijih stranih, ani domaćih investicija. Nije li bilo značajnijeg otvaranja novih radnih mjesta, niti značajnije tehnološke obnove privrede opterećene kreditima i nelikvidnošću. Međutim, nije bilo sve ni tako crno. Da može drugačije, bolje i uspješnije, svjedoče sjajni poslovni rezultati nekih preduzeća iz namjenske industrije, a u prvom redu Igmana iz Konjica, Gineksa iz Goražda, a u posljednje vrijeme i Sarajevskog Pretisa. Vrijednost izvoza namjenske industrije porasla je za skoro 40%. U posljednje dvije godine izvoz je utrostručen, što je hvalevrijedan rezultat koji se ne može sresti ni u jednom drugom industrijskom sektoru. U tom kontekstu važno je istaknuti uspostavu snažne poslovne veze između namjenske industrije Bosne i Hercegovine i respektabilne američke kompanije Howell Machine, koja je ne samo najveći kupac proizvoda, nego i dugoročni strateški partner namjenske industrije Bosne i Hercegovine.
Namjenska industrija Federacije Bosne i Hercegovine će 2014. godinu pamtiti kao godinu preporoda. Obim proizvodnje u ovoj oblasti u posljednje tri godine se učetverostručio. Za ovakav rast proizvodnje i prodaje municije zaslužni su američki investitori, prije svega Howell Machine. Amerikanci su još 2011. godine ugovorili poslove sa Igmanom iz Konjica i Unis Ginexom iz Goražda, a početkom decembra potpisan je i memorandum sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine, pa u narednih nekoliko mjeseci planiraju potpisati ugovore o najmu na 10 godina i sa Binasom iz Bugojna te Zrakom i Pretisom iz Sarajeva. Vlada Federacije će ostati vlasnik preduzeća, ali će njima upravljati Howell Machine. Nakon preuzimanja preduzeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, Howell Machine je sklopio prvi ugovor sa vladom Republike Srpske. Naime, preduzeće Kosmos, čiji je vlasnik vlada Republike Srpske, će formirati zajedničko preduzeće sa ovom američkom kompanijom, s tim što u Kosmosu neće doći do promjene rukovodstva, što je bio slučaj sa preduzećima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Naša namjera je da radimo s BH fabrikama i njihovim rukovodstvima da bi ih upoznali s drugačijim načinima poslovanja vezano za predstavljanje proizvoda na velikom američkom tržištu kao i međunarodnom. Nadamo se da će uz podršku vlade ovo postati dugotrajna veza koja će u mnogome poboljšati kvalitet života i zaposlenosti u i oko gradova u kojima se nalaze ove fabrike. Činilo se da se Pretis neće izvući iz dugogodišnje krize. Ipak, to je prošlost. Iako radi sa svega 10% nekadašnjih kapaciteta, nekadašnji gigant polako ali sigurno vraća ugled koji je nekada imao. Rukovodstvo očekuje značajan napredak nakon što Howell Machine preuzme poslovanje. U razgovorima sa predstavnicima Howell Machine mi smo otprilike shvatili da bi to trebalo da dođe do neke modernizacije tehnološkog procesa proizvodnje u smislu znači smanjenja ovoga manuelnog rada, a povećanja znači upotrebe manipulatora, robotike i tako dalje. Mi se oslanjamo najviše na ljudske resurse koje mi imamo ovdje, jer to je naš nepresušni izvor znanja. Mi smo malo generacijski negdje prosjek oko 50 godina, što govori da znači još uvijek to znanje koje ljudi posjeduju je bogatstvo Pretisa i na osnovu kojeg mi danas radimo ove poslove i dobijamo poslove. Rast proizvodnje izvoza povećao je broj zaposlenih u ovoj oblasti, ali je i vratilo ugled preduzećima. Sistem proizvodnje je promijenjen, pa se umjesto ponekadašnjim sovjetskim naoružanje proizvodi prema zapadnim NATO standardima, jer glavni kupci naoružanja jesu zemlje članice NATO saveza. Zaočekivati je da u godini koja je pred nama dođe do otvaranja novih radnih mjesta, modernizacije proizvodnje, ali i edukacije neophodnog kadra. Iako opterećena brojnim problemima, sarajevska medicina napravila je snažan, možemo reći čak i historijski iskorak. U kliničkom centru napokon je uspostavljen centar za kadaveričnu transplantaciju organa, jedini u Bosni i Hercegovini. Nedavno je pušten u rad i najsavremeniji dijagnostički uređaj PET-CT koji na najpouzdaniji i najbrži način dijagnosticira bolesti i prati uspjeh u njenom liječenju, a prije svega bolesti tumora. Riječ je o najsavremenijem medicinskom uređaju koji je zastupljen u vodećim klinikama svijeta. PET-CT predstavlja revoluciju u medicini i najsavremeniji je uređaj za rano dijagnosticiranje mnogih bolesti, od malignih do infarkta srca. Ovaj skener najbolji je dijagnostički aparat koji za kratko vrijeme pruža detaljnu trodimenzionalnu sliku cijelog tijela. Posebno je koristan za lokalizaciju tumora, a može i da procijeni maligni potencijal tumora. Veoma se često koristi i u neurologiji, otkrivanje ranih stadija Alzheimerove bolesti, stanja kao što su epilepsija, karcinomi opet i drugih sistema kao bolesti i prostate, dojke i tako dalje. Aparat detektuje udaljene metastaze, procjenjuje koliko je bolest uznapredovala, a ocjenjuje i uspjeh provedene terapije. Spisak pacijenata iz cijele zemlje, ali i regije, koji će dolaziti na pregled, zaista je dug. Može da diferencira benigno od malignog. Može da nađe primarni tumor kad ne znamo gdje se nalazi primarni tumor. Može da otkrije raširenost bolesti što nije u pojedinim slučajevima moguće i magnetnom rezonancijom i CT-om. Može da procijeni stepen izlječivosti neke određene maligne bolesti. Nabavka skenera od velikog je značaja za tretman pacijenata u našoj zemlji, ali i veliki iskorak za cjelokupni zdravstveni sistem u Bosni i Hercegovini. Naši pacijenti više neće morati putovati u susjedne zemlje kako bi obavili pregled PET-CT skenerom i plaćati troškove putovanja i smještaja. Iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu kažu da se situacija promijenila, pa će sada građani susjednih zemalja putovati u Sarajevo kako bi obavili ovaj pregled.
Cijena pregleda je 2200 konvertibilnih maraka. Sportski događaj godine, nesumnjivo je plasman fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine na svjetsko prvenstvo u Brazilu. Izabranici Safeta Sušića postali su praktično nacionalni junaci, ne samo zbog plasmana, nego jednako tako i zbog iskazanog profesionalizma, truda, patriotizma, zajedništva. Postali su uzor mnogima i u sportu, ali i izvan njega. 2013. godina bila je jedna od najuspješnijih kada je BH Sport u pitanju. Biće sigurno upisana zlatnim slovima u historiji Bosne i Hercegovine, jer je prvi put nogometna reprezentacija ostvarila plasman na veliko takmičenje, svjetsko prvenstvo u Brazilu. Nakon dva baraža u kojima je oba puta bila bolja reprezentacija Portugala, konačno su selektor Safet Sušić i Zmajevi kao prvoplasirani tim kvalifikacione grupe ostvarili plasman. Kada smo saznali protivnike kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, a to su Grčka, Slovačka, Latvija, Litvanija i Lihtenštajn, niko nije sumnjao da Džeko, Spahić, Pjanić, Misimović i ostali mogu do samog kraja. 8 pobjeda, 1 poraz i remi bili su dovoljni da kao prvoplasirana reprezentacija direktno osiguramo plasman na svjetsko prvenstvo. Trenutka bili ambiciozni, ponašao se kao veliki profesionalci i kažem večeras je stigla nagrada. Tu noć kada smo osigurali plasman u posljednjem meču protiv Litvanije, Bosna i Hercegovina je bukvalno gorila. Slike slavlja iz naše zemlje obišle su svijet. Savez je 2013. godinu proglasio najuspješnijom od nezavisnosti, a reprezentacija je postala brend, dok su naši nogometaši najtraženiji u ligama petice. Isto tako, u 2013. smo dobili neke nove igrače kao što su braća Hajrović, Sead Kolašinac, Ermin Bičakšić, Bahrudina Tajić i drugi. Goran Bregović nedavno je u Sarajevu osnovao vlastitu humanitarnu fondaciju pod nazivom Gorica, koja će stipendirati muzičko školovanje nadarene romske djece. Naša država je već neko vrijeme na tapetu brojnih evropskih foruma zbog ustavne diskriminacije nacionalnih manjina, što je pored ostalog utvrđeno i presudom Europskog suda za ljudska prava u predmetu Sediće Finci. Goranova fondacija i masovna podrška ne samo u Sarajevu, nego i u Bosni i Hercegovini svjedoči da nije poražena ideja o multikulturalnom i multinacionalnom bosansko-hercegovačkom društvu. Zbog toga smo osnivanje Bregovićeve fondacije proglasili i kulturnim i humanitarnim događajem godine. Osnivanjem fondacije Gorica, koja podržava i materijalno pomaže mlade Rome da se muzički obrazuju, Bregović skreće pažnju na romsku nacionalnost te ističe značaj obrazovanja manjina. Ova fondacija šta radi? Pokušava da Romima obezbedi nešto što im je uskraćivano kroz vijekove, a to je pravo na dostojanstvo, pravo na rad i pravo na stanovanje. Bregović je svojim radom i prije osnivanja ove fondacije pružao podršku Romima, a njegova karijera nakon Bijelog dugmeta zasniva se uglavnom na romskoj muzici i kulturi. Cijeli život gotovo sviram sa Romima i ja znam kako izgleda Rom koji je školovan i koji nije. U cilju promovisanja fondacije održan je i koncert Saso Mange Veče donatora u Sarajevskoj Zetri, koji je okupio velike zvijezde iz regiona koje su podržale ovaj projekat. Romska muzika u svom nekakvom opusu donosi po defaultu veselje. Pa ja sam Rom, eto, na primjer, ne znam, ako nekom smeta, eto, ja, na primjer, ja sam Rom, ja sam ciganin. Mislim da ovo jedino Goran može napraviti, da njega svi toliko volimo da smo mu došli svi na koncert. U početku će se koristiti financijska sredstva Gorana Bregovića, kojima je fondacija i osnovana. Pored osnivačkih sredstava, izvori financiranja bit će prihodi ostvareni vlastitim aktivnostima, sponzorstvima i donacijama. 1.1. krećemo formalno sa objavljivanjem oglasa, gdje će se prijavljivati zainteresirani da se upisuju u niže, srednje muzičke škole i muzičke akademije. Mjesečna stipendija će za učenike nižih muzičkih škola iznositi 100 km, 200 km za srednjoškolce i 300 km za studente. Za učenike i studente koji nisu iz Sarajeva bit će osigurani smještaj. Ulazimo u jednu dugačku i veliku avanturu koja nije svojstvena muzičarima. Mi muzičari računamo vrijeme i život na taktove, tako da teško planiramo na dugi rok. Ja sam se danas upustio u tako nešto i ja se nadam da ćemo u ovakvom istom raspoloženju za godinu dana sumirati rezultate, šta smo uspjeli da uradimo i kome smo sve uspjeli da pomognemo. Ali
i da uspijemo da odškolujemo samo nekoliko Roma i to će biti veliko. Romi su muzički veoma nadaren narod i muzika im je sastavni dio života, no većinom su bez muzičkog obrazovanja. Zato će Fondacija Gorica olakšati njihovu budućnost, jer, kako kaže Brega, samo obrazovan čovjek je slobodan čovjek.